Sekretar udruženja paraplegičara Šapca i član gradskog veća Slaviša Savić pozdravio je prisutne goste i takmičare i poželeo im da se prijatno osjećaju u našem gradu. I ovoga puta odziv takmičara bio je na zadovoljavajućem nivou. Zahvaljujući gradskoj upravi prvenstveno, ove godine ovaj turnir se održava. Inače, podrška od ministarstva je izostala i od svih drugih struktura koje su ranije podržavale ovaj naš turnir. Mislim da je ovo jako dobra prilika da osobe s invaliditetom prikažu svoje mogućnosti, pokažu svoj sportski duh i pokažu svoje rezultate, rezultate njihovog rada i treninga do sadašnjih. Razvoj sportskog duha, drugarstva i sportskih susreta čini se da je bio iznad rezultata, međutim i rezultat je nešto o čemu se vodio računa. Pa nije samo rezultat u drugom planu, jedna od bitnih stavki ovakvih takmičenja i stavovi svih nas je da damo podsticaj svima onima koji se odluče baviti nekim vrstom sporta, bilo rekreativno, bilo aktivno, da daju maksimalno sebe u tome, da se posvete i da vide gde je njihovo mesto i koliko oni mogu, a samim tim možda u nekoj budućnosti, ako sebe prepoznaju, da možda i postanu profesionalni sportisti poput nas i jednog dana sebi, da tako kažem, i obezbede materijalno zahvaljujući državi. 12. put za redom udruženje paraplegičara Šapca bio je domaćin prvenstva osoba sa invaliditetom u stonom tenisu. Organizatori ističu da su očekivanja da naredne godine 13. put bude još bolji odziv sa još većim brojem takmičara.